ibadet. Dakle, džuma od četvrte naveče pa do petka do akšamskog ezana je vrijeme klanjanja, vrijeme ibadeta, dakle, vrijeme druzije. I da zbog ibadeta u tom danu Allah Dželešanuhu čini srce raspoloživim prema hajru i uputi. Draga braćo, značenje citiranih ajeta na bosanskom jeziku sure šestu ili inširah jeste u ime Allah milostivog samilostnog, zar drugi tvoje nismo prostrani učinili i breme tvoje skinuli, koje je pleće tvoja pritiskalo i spomen na tebe visoko ustigli, pa zaista skupo mi olakšanje, ta zaista skupo mi olakšanje, a kad završiš svoje obaveze, zadaće, moliti se preda i badetu i gospodaru svome hrni. Ova sura se nalazi u 30. zadnjem džuzu Kur'ana, jedna od posljednjih 20 kraćih sura u Kur'anu, nekraćih sura u Kur'anu, objavljena je u Mekki i ima 8 ajeta. Kratka, ali ima puno pouka, koje ćemo pokušati danas da analiziramo i spomenemo i da od njih naučimo ono što treba nam za svakodnevni život. Draga braćo, na kraju mushafa, što znači da je na dohvat ruke svakom, i učenom i manje učenom, i mlađem i starijem, da razmišlja o njim porukama. Allah te rešava u jaju, sada da ovdje sve, kako bi mu olakšao muke i sušenje kojima se nalazio dok je bio još u Mekki. Sad ćemo ako voda inšala pokušati da svaki ajet ukratko protumačimo, to jeste prenesemo te svije učenjaka na ovu suru. Prvo što trebamo naučiti iz ove sure, prvo, na početku što se Allah Dželešanuhu obraća Muhammedu, elem nešrah leke sadra, zar nismo tvoja prsa učinili širokim, rasprostranim i raspoloživim. Ovdje se Allah Dželešanuhu neće se obraća Muhammedu, ali se ovdje obraća i odnosi na sve nas. Zar nismo bili teškim situacijama, pa nam je Allah pomogao. Neka svako od nas sjeti teškoj situaciju u životu, kad je Allah pomogao. Subhanahu wa ta'ala. I ovdje Allah hoće da olakša Muhammedu i svim onima koji slijede. Zar nismo tvoje grudi prostrane učinili? Kako prostrane i čime prostrane? Kažu učenjaci, spominju više sadržaja koja jedan sa drugim nisu kontradiktorna. Kažu, ovo grudi učinili smo prostrani, raspoloživi, znači da smo te uputili i da smo ti objavili jasni šerijat. Znači da smo te učinili poslanikom i stavili na najvećem stupnju morala. I zbog to kako sklopa koja je htjela da se ono dao tebi kao umet, vaše srce trebaju da su raspoloživa, treba da su široka. Zatim, Allah subhanahu wa ta'ala se obraća Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem i kaže: "Vallahu anka wisra." I breme tvoje skinuli, to jeste to breme, breme dale, breme koje si nosio da bi ljudima dostavio istinu i dostavio smjernice koje vode do sreće na dunjaluku i ahiretu. Mi smo ti to olakšali, o Muhammede. Mi smo ti to olakšali. I onda mu kaže posle toga koje je pleća tvoja pritiskalo. Eljadi anta dalahra. To je tvoja pleća pritiskalo, tvoja leđa. To jeste da čovjek kao što putuje i sprema se za put i nosi od hrana, od namirnice, odreći i tako dalje, nosi ono što mu je potrebno i uči se na to
Istovremeno olakšanje. I zato nekad imamo iskušenja
što je samo po sebi teško, ali uz njega dolazi olakšanje. I pa nakon njega dolazi olakšanje, subhanallah. To je rahmet Allah, subhanallah, prema ovome umetu. Ali šta je šart, draga moja braća, da odvojimo vremena za Allaha, da Allaha molimo i da iz te veze sa Allahom, subhanallah, crpimo energiju. Pred nama je za nekih 7 ili 10 dana nova hidžretska godina. Zato odlučimo da u narednim danima popravimo vezu sa Allahom subhanahu wa ta'ala, dojačamo našu povjerenju Allah subhanahu wa ta'ala koji ne krši sa obećanjem. Molim Allah da želimo da izlječi našu bolest, molim Allah da želimo pomogne naše nejake, da pomogne srpski narod od čistog od zahra, molim Allah da želimo se smiva našim umrlima. Ala inna ahsana al-kalam wa abada al-nidam kalam Allah al-man al-azim al-alam kama qala Allah tabaraka wa ta'ala fi nazm al-kalam wa idha qura al-quran fastami'u lahu wa ansiku la'allakum turhamun inna fi ni'mati Allahi sami'un.